Matična biblioteka Ljubomir Nenadović je najstarija ustanova iz oblasti kulture u Valjevu. Osnovana je krajem 1868. godine kao čitaonica Valjevska i po knjižnom fondu bila je treća po značaju i veličini čitaonica u tadašnjoj Srbiji. Tokom 140 godina postojanja imala je nekoliko prekida u radu zbog ratova, a pravu ekspanziju doživljava u deceniji pred Drugi svjetski rat. U periodu nakon Drugog svjetskog rata knjižni fond biblioteke dostigao je brojku od 160.000 knjiga i oko 30.000 svezaka, listova i časopisa. Cela 2008. godina u znaku je obeležavanja ovog značajnog jubileja, a danas je upriličen i okrugli sto na temu Nova i stara čitanja Ljubomira P. Nenadovića. Pošto idemo u susret danu osnivanja naše biblioteke, a to je 13. decembar, po novom kalendaru, Sveti Andrej Prvozvani, toga dana je osnovano Valjevsko čitalište pre 140 godina, onda smo upriličili okrugli sto sa temom Nova i stara čitanja Ljubomira Nenadovića, zapravo naša biblioteka nosi njegovo ime u ovom modernom vremenu posle Drugog svjetskog rata i danas imamo sedam veoma, veoma lepih radova koje će nam predstaviti profesori Filološkog fakulteta iz Beograda i Niša i naš kolega, bibliotekar Ostoja Prodanović. Ljubomir Nenadović rođen je 14. septembra 1826. godine u Brankovini kod Valjeva. Gimnaziju je završio u Beogradu, a potom više studije u Nemačkoj. Po povratku u Srbiju radio je kao profesor, ali i viši činovnik ministarstva i diplomata. Nekoliko godina je proveo u Crnoj Gori kao gost kneza Nikole. Kao penzioner živeo u Valjevu sve do smrti 21. januara 1895. godine.